Sramota, sadaka, potcjenjivanje. Tako su danas penzioneri na ulicama Tuzle nazvali odluku vlade Federacije Bosne i Hercegovine da s 50 maraka pomogne ovoj populaciji preživljavanje vala poskupljenja namirnica i usluga. Nadzor. Ono što dobijem to i odmah vratim za komunalije. Ništa mi ne ostane. I tako je to. Ovo 50 maraka to je ko sadake da... Da ne umre ono to kaže od glada. Bolje da su ostavili da nam to ne daju ništa, ništa ne. Hvala im puno što su neko dadu u sjerotinji, ono je tamo ko što su oni, ne mogu da govorim našu, pa oni nama to daju sadake, ko što rekao, ne daju ništa. Pa to je prosjacima tako daju. Inače, to trebalo ugraditi u penzije, a ne davati jednokratnu pomoć. Evo ti za danas, a šta će sutra? Šta sutra ješ? Znači, to je jednokratno, isto ako prosjak, ako ti daneš malo marku dvije da se spasi i da ne krepe od glade. Šta će popraviti? Mogu platiti markice za sebi i za ženu. Popraviti, te će popraviti. Kaže, poskupla struja. Struja nije i poskupla, oni podigli sve troškove kada neće poskupiti domaćinstvima. Poskupli su. Sve što god uzmeš, cijena je otišla, izvarno otišla. 50% je otišla cijena. Penzioneri su izigrani ovakvom jednostranom odlukom vlade federacije, kaže predsjednik Saveza udruženja penzionera Tuzlanskog kantona Hasu Halilović. Napominje da je 9. decembra prošle godine održan sastanak predstavnika Saveza udruženja penzionera i vlade, te da je dogovoren veći iznos jednokratne pomoći. I dogovorili smo bili da jednokratna pomoć bude isplaćena istom iznosu kao što je isplaćena bila u julu mjesecu, odnosno da bude isplaćena 100 i 120 maraka. Kršenje dogovora nije trenutno najveći problem, naglašava Halilović. Naime, penzioneri još od augusta 2021. godine traže vanredno povećanje penzija. Uslov za to su izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, koje je usvojio predstavnički dom. Nažalost, političke blokade i igre u federaciji razlog su zašto isto nije urađeno i na Domu naroda na posljednjoj vanrednoj sjednici. Prioritet svih prioriteta da osnovicu penzije podignemo sa 42 na 52%. Jedinstven stav naš je da sve penzije trebaju rasti 10% iznad najviših penzija. Jednokratna pomoć nije vezana za penzije. I mi smo imali više sastanaka u vladi sa premijerom i njegovim zamjenicima i direktorom Federalnog zavoda PIO i dogovorili smo načelo izmjene i dopune zakona. Međutim, predstavnički dom je usvojio izmjene i dopune zakona 21. Dom naroda, nažalost, nije na vanrednoj sjednici usvojio. Mi očekujemo da će u prvih 10 dana januara Dom naroda zasjedati vanredno ponovo i da će usvojiti izmjene i dopune zakona. Na sjednici Upravnog odbora Saveza udruženja penzionera Federacije održanoj 28. decembra donesena je odluka da će, ukoliko ne bude vanrednog povećanja penzija, organizovati masovne proteste krajem marta ispred vlade i parlamenta Federacije. Halilović podsjeća da ogroman broj penzionera ne mogu više kupiti niti osnovne životne namirnice. Od 429.000 penzionera u Federaciji, njih više od 355.000 prima najnižu penziju od samo 380 maraka.